le venite in tempo per chiamare il piramento del festo. Vuole seguire degli meglio se le venite. Pošto li gledatelji, isto vremeno se igraju još dvije prvenstvene utakmice. U Krajčevićevoj ulici, trenutačni rezultat, Lokomotiva Gorica. Molimo gledatelje sa sjeverne tribine, nemojte upotrebljavati pirotehnička sredstva. Molimo gledatelje na sjeverne tribini, molimo vas, nemojte upotrebljavati pirotehnička sredstva.